Mediji su se nedavno prisjetili aforizma Nikite Mihalkova, koji je svojevremeno pojeo evropske lidere, rekavši da osim Putina među njima nije bilo pravih muškaraca. Postoji jedan čovjek, a to je Merkelova. Pre nekoliko godina čuveni ruski filmski režiser i glumac Nikita Mihalkov dao odličan intervju u listu Novi izgled, u kojem se dotakao svog odnosa prema Vladimiru Putinu. O ruskom predsjedniku je bilo reči tokom rasprave o rodnoj ravnopravnosti. Autorka intervju je Evgenij Dodolev pitala je majstora da li borba za ravnopravnost žena ima ikakve osnove osim političkih, na šta je Mihalkov odgovorio potvrdno. Naravno da je tako. Nema ljudi, oni izumiru. Nema muškog lidera na svetu osim Putina. Postoji jedan, a onda Merkelova. Pogledajte ih. Pogledajte ove ljude. Pogledajte kako slušaju Putinov govor, šta je u Minhenu, šta je u Ujedinjenim narodima. Kada kaže, znate li šta ste uradili, sede tamo i uživaju činjenici da i oni tako misle, samo neko drugi to neka kaže. Vraćajući se na temu rodne ravnopravnosti, Mihalkov je ponovo izneo ozbiljan problem izumiranja muškog pola. On je rekao da se tokom regrutovanja na svoju akademiju kinematografskih i pozorišnih umjetnosti suočio sa stvarnim poteškoćama. Tako moćne devojke, talentovane, a problemi sa momcima, zaista problemi. Bicepsi ne rešavaju probleme, energija je pogrešna.